Poštovani gledaoci, u novom izdanju emisije Aktuelno naš gost je načelnik opštine Istočni Stari Grad, gospodin Bojo Gašanović. Gospodine Gašanoviću, hvala vam što ste odvojili vrijeme da budete gost naše televizije. Hvala vama što ste danas ovdje sa nama u našoj opštini i želim da pozdravim gledaoce naše gradske televizije. Evo, hvala vam i u njihovo ime. Nismo se vidjeli neko vrijeme, u međuvremenu u opštini Istočni Stari Grad bilo je dosta aktivnosti. Kažite nam koji su to najznačajniji projekti koje ste realizovali i kako biste generalno ocijenili prethodnu 2022. godinu? Pa, zadovoljstvo mi je što ste vi danas ovdje, a isto zadovoljstvo mi je što sam ja kao načelnik opštine prošlu godinu, kalendarsku, realizovao projekte koje smo zajednički, moj tim i Skupština, predložili i usvojili. I ti su projekti nešto što naše opštine donosi prosperitet i razvoj za narodni period. Neki projekti su kratkoročni koje smo završili prošle godine, a neki su projekti u toku, koji su projekti kao što je ovdje kanalizacija na Trbeviću, koja će trajati sigurno izvođenje radova neke dvije godine u kontinuitetu da bi se sve ovdje završilo i uradilo i pripremilo zemljište za nove investitore i za nove projekte. Mogu da kažem da je budžet opštine ove godine bio rekordan od postojanja opštine i da je taj budžet bio negdje oko 6 miliona i malo više. Naravno s tim da smo uzeli kredit od 1.800.000 maraka i to je budžet koji je bio razvojni. Preko 4 miliona maraka smo uložili u razvojne projekte i ti projekti su, znači kao što rekoh, da se ne ponavljam, nešto što dugoročno će za nas značiti da nam ti projekti budu neka vodilja da bi kasnije se razvijali na osnovu tih projekata. Evo, danas se nalazimo ovdje na Brusu, koji je, da kažemo, najrazvijeniji i najpoznatiji turistički centar opštine Istočni Stari Grad, što svakako potvrđuje i sve veći broj posjetilaca iz godine u godinu. Evo, stiglo nam je proljeće, nadamo se, uskoro nam stiže i ljepše i toplije vrijeme. Pretpostavljam da će ovo mjesto ponovo postati mjesto okupljanja brojnih naših sugrađana. Da li ih od ove godine očekuju neki novi sadržaj i šta generalno očekuje turiste i posjetioce ovdje na ovoj planini? Trbević je zaista postao prepoznatljiv što se tiče naše opštine, a samim tim i našeg grada. Ove godine ovdje će se raditi mnogi projekti vezani za infrastrukturu i samim tim ova godina možda i neće biti tako lijepa za posjetioce. Ali sigurno kada uradimo ove godine infrastrukturu, što se tiče kanalizacije vode, sljedeća godina bi trebala biti ta godina kada ovdje na Brusu novi asfalt, nova igrališta, novi sadržaj, to je sljedeća godina. Ova godina, znači, radna i godina koja će za nas predstavljati nešto što mi kao kolektiv želimo da izgradimo na Trbeviću sa našim investitorima, a ono što je najbitnije, ja sam sigurno da treba da krene i da ozvaničimo gradnju hotela ovdje na Brusu. Hotel sa 5 zvijezda treba da se gradi. Pregovorima je ta kompanija sa hotelima Hilton, tako da pretpostavljam da ćete ubrzo biti pozvani na samu ceremoniju polaganja kamena temeljca i nešto što će u našem periodu, tako neke 3-4 godine, biti jako bitno da ova planina ima takav hotel reprezentativan, a samim tim naš grad ima takav hotel. Evo, radujemo se unaprijed tome, radujemo se svim projektima koji će doprinijeti unapređenju kvaliteta života stanovnika Istočnog Sarajeva. Kažete, ovdje u toku, odnosno ovdje su u toku mnogobrojni radovi. Da nam kažete, kakva je vaša vizija ove planine, kako biste i kako ste zamislili da ona izgleda kada se sve to zapravo završi? Naš cilj je kratkoročno, nekih 5 godina, da uradimo ovdje ovaj centar Brusa, gdje će biti smještene sve institucije. U narodnom periodu sa Evropskom unijom ćemo završiti jedan projekat opremanja ambulante,
ali ono što je jako bitno jeste da želimo da pozicioniramo sve institucije opštine, kao što smo pozicionirali ovdje i policiju i ambulantu, tako želimo da napravimo odjeljenje vatrogasne jedinice ovdje, komunalne policije i nešto da neki centar uredimo i sredimo gdje se više ne bi izvodili radovi. U narednom periodu, znači kao što rekao, krenut će izgradnja i apartmana, i izgradnja prodavnice i tako dalje, sve onoga što bi trebalo da ima jedan centar. Ali ono što je naš krajnji cilj jeste da ovdje nekih 200 duluma zemljišta napravimo, imamo neki investitor s kojim pregovaramo, napravimo jedno mini skijalište koje bi bilo po uzoru na najmodernija skijališta kao što je Jahorina i kao što je po Evropi skijališta, ali to bi trenutno bilo neko manje skijalište sa mnogo sadržaja, ljetnog sadržaja, gdje bi bili smješteni i smještajni kapaciteti, i restoranski kapaciteti i sam sadržaj, šetnice, staze za šetanje, roller coaster i mnogo toga. Mislim da nekad u narednom periodu, da nekih par mjeseci, sigurno ću vas pozvati da prezentujemo taj projekat kako to treba da izgleda u budućnosti i to je neka investicija od nekih 50 miliona maraka koju su investitori spremni da ulože u ovu našu planinu. Ali sve u svemu je bitno da ovaj centar ovdje završimo ove godine i sljedeće. Znači nekada u ovom samom centru obezbijedimo nekih do 500 mjesta parkinga prostora za automobile, napravimo jednu autopravoncu uslužnu, naše institucije sredimo i uredimo da nam tu budu smještene, da se svaki stanovnik ovoga mjesta i svaki budući posjetlac osjećaju bezbjedno i sigurno i da znaju da postoje tu institucije. A širi dio treba vijeća i širi obuhvat ovog našeg revolucionarnog plana sigurno će graditi nekih 10 godina u narednom periodu. Da li ću ja biti načelnik ili neću, ali imam viziju i sigurno neko koji bude iza mene treba da uredi jedan širi obuhvat, a taj obuhvat se kasnije može širiti prema vrhu Trebevića sa stazama za šetanje, naravno stazama za biciklo, stazama za kvad i tako dalje, sve ono što ide u jednoj planini. Ono što nećemo sigurno dopustiti jeste da nećemo dopustiti gradnju koja bi bila neka divlja gradnja i mogu da kažem da sam prezadovoljan i sve službe sigurno inspekcije i sve službe i gradske i republičke znaju da ovdje niko ništa nije uradio mimo propisa, mimo zakona, mimo regulacionog plana. Sigurno je to nešto što je najbitnije. Načelniče, možemo li reći da je ova planina na neki način već sada doprinijela razvoju opštine i boljem punjenju budžeta? Naravno, evo samo jedan detalj je jako bitan u ovoj godini, ova godina, koja smo 2023. će biti jako teška i kompleksna godina što se tiče ekonomije. Možete i svjedociti da vidite da propadaju banke, da cijene divljaju, inflacija, kamatne stope u bankama i tako dalje. To sve doprinosi jednoj nestabilnosti. I kada uzmemo priču oko budžeta i kada gledamo prihode u ovoj godini, vidimo da su sve opštine 50% oštećene što tiče PDV-a i plus ova poskupljenja struje i tako dalje, dolazimo u jednu zaista komplikovanu situaciju. I žalimo za nečim što smo mogli prije da uradimo svi zajedno, a nismo uradili, kao što je, na primjer, tehnološki park. Da smo tada izgradili 5 objekata tehnološkog parka, mi bi sigurno bili prvi u regionu da imamo tehnološki park. I evo samo jedna stvar. Simfonija je smještena u ulici Zlatna dolina broj 1. I to je jedna kompanija koja zapošljava oko 200 ljudi. I prošle godine smo imali od njih prihod svaki mjesec 15.000 samo poreza na plate, a do tada sve godine unazad smo imali samo 5.000 mjesečno. I kako je došla Simfonija, sada imamo 20.000. To znači samo jedan privredni subjekt koji se pojavio kod nas nam je doprinio da imamo preko 250.000 maraka godišnje u budžetu od samo jedne kompanije. A to je zato što imaju dobre plate, dobre poreze na plate i tako dalje. I to su neki momenti kada pričamo o projektima, kada čovjek ima ideju, viziju, drugi ljudi ne razumiju
i druge službe i onda dođemo u poziciju da kasnimo 4-5 godina, a mogli smo, znači, da imamo neke prihode sigurno gdje bi, garantujem, danas imali po 100.000 mjesečno maraka prihoda samo na poreze za platu takvih kompanija. Govorit ćemo svakako i o izgradnji prvog tehnološkog parka u opštini Istočni Stari Grad. Da se vratimo još malo na Trbević. Spomenuli ste ovaj projekat, Evropska unija donirala je sredstva za izgradnju ambulante ovdje na Brusu. Koliko je to značajno za ovu lokalnu zajednicu, ali i za razvoj turizma na ovim prostorima? Pa za nas je sigurno mnogo značajno. Sama posjeta gospodina Sattlera ovoj našoj opštini nam je dala priliku da kažemo šta mi želimo, šta hoćemo. I onaj moment što oni mogu da učine za nas u nekom prvom svom pojavljivanju ovdje na Brusu. Naravno, to je nekih 50.000 maraka koje je gospodin Sattler iz Europske komisije daje. To je za nabavku vozila 40.000 eura, a 10.000 eura za opremanje ambulante, pošto mi već imamo izgrađene prostorije za ambulantu. Naš cilj je da ta ambulanta zaživi i što se tiče nas, da nikada ne radi, da niko ne dođe u ambulantu, ali je vrlo bitno da imate u posvijesti, da znate da imate tu medicinsku sestru, da imate nešto za prvu pomoć i da imate vozilo za, ne do Bog, neku povredu da može da vas odveze do bolnice i ukaže dalje pomoć i tako dalje. Za nas znači mnogo i mislim da ćemo u narednom periodu s Evropskom komisijom nastaviti da razvijamo ovakvu saradnju i da napravimo mnogo veće projekte od ovoga što je ovih dana što se desilo. Kada već govorimo o zdravstvenoj zaštiti, nedavno ste u Banja Luci prisustvovali sastanku sa ministrom zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske, Alenom Šeranićem. Da nam kažete šta je bio povod ovog sastanka? Ja već 14 godina razgovaram sa svim ljudima i pričam uporno da je najbitnije za jednu opštinu institucionalni kapacitet. Opština Istočni Stari Grad nema taj institucionalni kapacitet koji bi trebala da ima kao sve druge opštine da bi mogla da se adekvatno razvija i da pravi svoju strategiju kako ići naprijed i u novo vrijeme. Ono što sam, moram da istaknem, jeste da sam sa gospodinom predsjednikom Republike Milorad Dodikom razgovarao i zamolio predsjednika da mi pomogne da napravimo ovu opštinu, da ima jak institucionalni kapacitet i da dovedemo ovu opštinu sve službe republičke koje trenutno kod nas nemaju. I moram reći da sam uspio u tim namjerama. Ovih dana treba Poreska uprava Republike Srpske, već smo završili kancelarije, znači dobili rješenje i sve, da krene sa radom u Starom Gradu, bit će sjedište na Hreši. Geodetska uprava sa gospodinom Stankovićem smo završili. Osnivat će se kancelarija Istočni Stari Grad, imat ćemo svoju, znači, geodetsku upravu ovdje i moćemo da radimo i prepoznajemo sve ono što nama treba, da identifikujemo našu imovinu, da možemo da radimo. To su, znači, dvije stvari. Treća stvar je socijalna zaštita. Mi smo jedina opština u Republici Srpskoj koja nema dom zdravlja. Šta sada upravo sam htio sa gospodinom Šeranićem da pričam i razgovaram, da u jednom vidu imamo mi dom zdravlja. E sada, kada imate dom zdravlja, to su već neke tehničke mogućnosti druge vrste. Ono što smo želili da kažemo i skrenemo pažnju da bi to trebali mi da imamo, mislim da smo imali jedan konstruktivan razgovor da smo došli do nekih rješenja. Nama nije bitan oblik organizovanja. Nama je bitno da imamo dobru socijalnu zaštitu i da su naši stanovnici uvijek tu i da su naši doktori na raspolaganju i sve ono što mi imamo. I mislim da smo našli neko rješenje, da ćemo, nećemo ići u osnivanje doma zdravlja, jer to je jedna ipak institucionalna velika organizacija, zato što mora imati hitnu pomoć, sve ostalo što dolazi samim tim, više ljudi, više osoblja, pomoćnog, tehnike i tako dalje. Nego ćemo ići u poziciju da ovdje, po novom zakonu, sada osnujemo jednu ambulantu za rehabilitaciju. A to znači da će ovdje se osnovati ambulanta koja će moći da pruža našim stanovnicima socijalnu zaštitu, a posjetiocima da pruža rehabilitaciju. Samim tim ćemo možda dovedemo doktora i specijaliste raznih vrsta, a moćemo da pružamo rehabilitaciju, to jeste da od ovoga pravimo vazdušnu banju gdje bi ta naša ambulanta mogla sama sebe da finansira. Znači, posjetioci odmah dođu od masaža pa nadalje sve
što se daje u rehabilitaciji, preporuka doktora i tako dalje. Mislim da je to konačan cilj, da ćemo to u narednom periodu tako zatvoriti, da ovdje bude ambulanta za rehabilitaciju, a da na Hrešim sjedištu bude ambulanta porodične medicine. U poslednjih nekoliko mjeseci opštinu Istočni Stari Grad posjetilo je više delegacija. Između ostalog, ugostili ste i ambasadora Katara u BiH, sa kojim ste razgovarali o potencijalnim ulaganjima. Kažite nam, da li je nešto konkretno dogovoreno tokom tog susreta? Za mene je bila velika čast da je ambasador izrazio želju da dođe ovdje na Trbević, jer ovo je kompanija o kojoj sam ja govorio i razgovarao, koja treba da dođe da gradi taj hotel, je iz Katra, iz Dohe. I to je jedna prestižna kompanija koja zapošljava 65.000 ljudi. Posjetio nas je i mi smo ga upoznali šta mi ovdje radimo i gradimo. I bilo mi je veliko zadovoljstvo razgovarati s čovjekom koji je bio 17 godina ambasador u Englesku, već 5 godina je ovdje. I ono što je jako interesantno, mi smo druga opština u Bosni i Hercegovini koji je posjetio. Posjetio opštinu Centar i mi smo druga opština u Bosni. Za nas je velika čast da ga ugostimo. Ono što smo mu mi predočili šta bi nam značilo za ovdje naše neke manje projekte da redimo, gospodin je izrazio želju da će finansirati. Najvjerojatnije opremanje našeg objekta ovdje pored gdje će biti smješteni ove druge ustanove. Jedan dio vodovoda, jedan dio kanalizacije. I nadamo se da će nas brzo izvijesti o tome. Nama je bila vrlo bitno da nam njegova ekscelencija potvrdi da ti investitori koji dolaze da su ozbiljni i da su neko koje je od povjerenja u svijetu, da je to firma koja je povjerenja u svijetu. Ono što smo posle toga radili je da smo kontaktirali našeg ambasadora u Dohi, gospodina Skako, koji je isto imao poziv od te firme i otišao tamo i bio je prezadovoljan i rekao je da je to zaista svjetska kompanija broj jedan u gradu. Tako da je bitno da se sastavimo ovdje sa ljudima koji su iz inostranstva, da predlažemo šta bi mi mogli ovdje da gradimo i gdje bi oni mogli da ulažu sav svoj novac. Ali isto tako bitno da se čuje za opštinu Istočni Stari Grad i da se čuje za grad Istočno Sarajevo. Jer koliko god mi želimo da predstavimo opštinu Istočni Stari Grad, mi tako želimo da predstavimo grad Istočno Sarajevo, Republiku Srpsku, i da smo mi neki ljudi koji su razumni i ljudi koji žele da u svijetu imaju i prijatelje i poznanike i da žele da privuku strani kapital, i sigurno da smo neki ljudi normalni gdje mogu ljudi da se osjećaju i bezbjedno i slobodno i da ne razmišljaju o svom kapitalu. Načelniče, također vas je posjetio američki ambasador u BiH, Michael Murphy, sa kojim ste između ostalog razgovarali o izgradnji ovog prvog tehnološkog parka u BiH. Koliko je ovaj tehnološki park zapravo, pored Brusa, odnosno Trbevića, značajan za ovu lokalnu zajednicu? Gospodin Murphy me posjetio negdje 12. januara. Imao smo jedan korektan razgovor koji je trajao negdje oko 2 sata i za ta 2 časa smo pričali o svemu, od politike i onoga što mi sprovodimo ovdje, od priče razvojnog našeg koncepta, kakav je naš razvojni put. Mislim da je budućnost naša sigurno IT kompanije i da mi možemo da dobro prosperiramo u tom poziciju, zato što smo geografski na dobroj poziciji, kao opština i kao grad. Ono što je jako bitno, bitno je da je kompanija koja je došla ovdje, prva u ovaj naš tehnološki park, inače njeno sjedište je u San Francisco i to je američka kompanija. Ono što je bitno, kada kažete da je došla neka američka kompanija, jeste da je ova naša, znači, zemlja je sigurna i bezbjedna i da ljudi žele da ulažu kod nas. A sve u smevu, pošto sam ja u Srpskoj demokratskoj stranci član sam, naravno da smo razgovarali o temama koje su vezane za Republiku Srpsku i za Bosnu i Hercegovinu. I sve u svemu, vrlo je bitno da se čuje naš glas lokalnih zajednica, da se predstave kako ovdje ljudi žive, šta žele i šta ne žele da im bude nametnuto ili da im neko oduzme ili da im neko nametne i tako dalje. Mislim da
kada pogledate našu organizaciju opštine i kada znate da smo izrasteno razvijena opština i kada kažete da vas je za neka 3-4 mjeseca posjetilo ljudi kao što je američki ambasador, ambasador Katara i gospodin Saptar Evropske komisije, mislim da smo i u tom pogledu dobro predstavili opštinu i naš grad. Evo, i sami ste rekli, IT kompanije, uopšte nove tehnologije, zapravo su budućnost u cijelom svijetu, okupljaju veliki broj mladih ljudi. Nažalost, kao što ste i sami rekli, opština Istočni Stari Grad je izrazito nerazvijena, nema mnogo stanovnika, samim tim ovdje nema mnogo mladih ljudi, ali smatrate li da bi upravo ovaj tehnološki park mogao promijeniti tu sliku u budućnosti i zadržati i privući neke nove mlade ljude koji će možda doći i da žive ovdje? Sigurno da hoće. I moj cilj kao načelnika je da taj tehnološki park zaista zaživi. U narednom periodu ću imati razgovore i sa ministrima i vlade Republike Srpske, a i sa samim gradonačelnikom često razgovaram, da probamo da taj kvart kompletan stavimo u funkciju tehnološkog parka. Da tu budu najmodernije zgrade, znači koje su poslovne zgrade, čisto poslovne, jer u svijetu se mijenja priča i navike. IT inženjeri su prvi pokrenuli tu priču o zelenoj energiji, o zelenim gradovima, o nečemu gdje danas ovdje radite, tu šetate, živite, tu planinu podržavate, želite da ona ostane takva kakva jeste, samo da bude sređena i uređena, a naša dobit od svega toga je sigurno velika. Samo predstavljanje naše opštine sada negdje u svijetu, jer su ove zgrade, prva zgrada tehnološkog parka, pobjedila sada na Balkanskom prvenstvu kao zgrada arhitekture, i to samo govori o nama. Znači, to je nešto što kaže gdje se to nalazi, u Istočnom Starom Gradu, u Istočnom Sarajevu i tako dalje, a benefit su veliki. Ovdje pokušavamo da sa dekanom Arhitektonskog fakulteta, sa rektorom, dođemo u jednu priču da bi u našem tehničkom fakultetu bio smjer IT struke koji ima naravno sada, ali da probamo da to poguramo i da bude toliko zanimljivo da bi studenti iz regiona i studenti iz Bosne i Hercegovine dolazili da studiraju na tehnički fakultet u naše Istočno Sarajevo, da rade praksu na Trbeviću u tom tehnološkom parku i da znaju da za budućnost imaju renomirane firme gdje sigurno imaju sigurno zaposlenje, tako da je. A to zapošljavanje, što se tiče Starog Grada, nama je to nije toliko bitno. Mi nemamo toliko stanovnika za toliko zapošljavanje. Ali sigurno ovdje indirektno pomažemo našoj privredi. Znači, od svega onoga što se kupuje, od ljudi koji rade, iz Lukavice, sa Pala i tako dalje. Pa evo da ne pričam samo o tehnološkom parku. Znači, sada trenutno na Trbeviću radi 150 ljudi sa Pala iz Lukavice i nekih možda 4-5 Starog Grada. Ali mi smo jedan grad sa velikim mogućnostima i zato trebamo sigurno druge da podržavamo, pomažemo i gradimo. Moja ideja bila da budemo prvi u Bosni i Hercegovini da imamo tehnološki park. Mnogi, rekao sam, nisu razumjeli. Nadam se da će sada razumjeti i neće niko osporavati, jer sigurno je to budućnost. Pa vidite, Republika Srbija je u pandemiji izvezla proizvoda iz IT struke 1.400.000.000 eura. Znate koliko je to novca? Tako da sigurno i mi imamo tu priču veliku ovdje. Sa jedne strane turizam i tehnološki park, a sa druge strane imate i sjajne preduslove za razvoj poljoprivrede, koliko opština pomaže domaće proizvođače. Naš cilj je da imamo jake domaćine. I ono što možemo da učinimo da ti ljudi ostanu ovdje našim prostorima, da ne idu nigdje. Ja kao prvo sve ljude savjetujem, pošto sam živio i na istoku i na zapadu, da ne idu nigdje nego da ostanu ovdje kod nas, da pričamo i razgovaramo o svim temama koje su jako bitne. Zaista je malo i komplikovana politika, politička situacija. Komplikovana je priča i vaše struke, novinarske. Komplikovana je taj kompletan. Naš mentalitet je nekako zatrovan sa raznim informacijama koje nisu nama bitne. Ne želim da podcjenjujem ni jednu informaciju, ali zaista je sad teško biti mlad čovjek,
zato što ima taj milion informacija, prvo su dostupne, a mnoge su frizirane i nisu kompetentni ljudi da pričaju o tim informacijama. I onda svaki stanovnik naravno želi da čuje da je negdje najbolje i da tamo ide. Moje mišljenje nije tako. Moje mišljenje je da treba da ovdje ostanemo, ali da stvarimo preduslove da bi neko ostao, znači moramo sve organizacije da učestvuju. Ne može samo opština stvarati preduslove da neko opstane ovdje. Ovdje moraju sve institucije da se uključe, od poštara, šumara, distribucije i tako dalje, i da svi se zajedno udružimo da napravimo ambijent. Ne može jedna lokalna zajednica napraviti ambijent ovaj tako. E, zašto je sad pričak malo o ambijentu, pa ću se vratiti na temu naših mogućnosti. Naša prva mogućnost kao grad, lično Sarajevo, sami naše lokalne zajednice, jeste kada imamo 500.000 ljudi tu u okruženju. Znači, to je pravi moment da imate dobro tržište. Da bi dobar domaćin imao uslove da ovdje ostane, školuje svoju djecu, on mora da ima podršku. Kako moralnu, tako i finansijsku podršku. Da bi imao finansijsku podršku, opština mora biti uspješna. Da bi opština bila uspješna, vlada mora promijeniti neke zakone i pravilnike kako da jedna izrazito razvijena opština dođe u poziciju da nekome može nešto da učini. I tako dalje. Znači, sve u svemu, ja moje najbliže rukovodstvo opštine Stari Grad i sama skupština, često reagujemo i može se provjeriti u službenom glasniku da na svakoj skupštini obično oko 3 čovjeka dobiju pomoć. To su ljudi koji iskažu nešto šta žele da napravi, izgrade, saniraju, kupe opremu i ta pomoć se kreće negdje u rasponu 3.000 do 10.000 maraka. I ono što je jako bitno, želim da u svakoj mjesnoj zajednici bude dio neke naše opreme koju mi finansiramo kroz Fondaciju za ruralni razvoj, od traktorskih prikolica, presa, traktora i tako dalje, da svi ti stanovnici mogu da se obrate nama, da naša služba im pofreza uzore, pomogne oko nabavke sjemena. Evo sad upravo su ovdje priče koje mi provodimo preko naše Fondacije za ruralni razvoj oko ljetnih, oko proljetnih usjeva. Znači, imamo preko 150 plastenika postavljenih, još 10 ove godine, ako Bog da postavljamo. Znači, da se obezbijedi sjeme za naše domaćine, sjemenski krompir, pregovaramo već sa dvije firme, Savan pjeska i tako dalje. Znači, to je jedna vrsta pomoći gdje mi ćemo sigurno ove godine negdje pomoći oko 30.000 maraka naše domaćine kroz ovu vrstu pomoć samo ovih usjeva. A ono što je bitno, da mi napravimo takav ambijent da svi dođu da kupe kod nas. I kada imate da dolaze vam kuću da kupe, naš domaćin će sigurno tu da ostane. Ali, da kažem i drugu stvar, imate poziciju gdje naša djeca idu u školu 25 km. Znate li koliko je 25 km da se vozite autobusom? A prevoz je u nadležnosti grada. Znači, svi moramo opet učestvujemo da bi to bilo i funkcionalno i održivo i da sutra neko kaže ja imam prevoz, idem u školu, dolazim na vrijeme, vraćam se i tako dalje, ne zaostajem za svojim vršnjacima. I to je ono što opština mora da vodi računa. A kroz našu privredu, koja je jako interesanta na maloj opštini, da imamo takvu vrstu privrede kao što je drvna industrija, kao što je mineralne sirovine, jesu kamenolomi, i onda kad dodamo poljoprivredu, da domaćini budu jaki i moćni, sigurno će Stari Grad ostati opština da živi i samim tim da pomogne našem gradu Sarajevu istočnom da bude razvijen. Kada ste već spomenuli školarca, odnosno omladinu, zanima me kakva je situacija kada je riječ o razvoju sporta i kulture, kažemo, na ovim prostorima? Pa ono što mi imamo ovdje u našoj opštini jeste da imamo dvije područne škole. Te dvije područne škole nisu se ugasile i još funkcionišu na Učoj Luci i na Hreši. I mislim da u narednom periodu moguće dođe do smanjenja broja djece, ali je bitno da se škole ne ukinu i da neće doći u tu fazu kidanja, nego da se do pet razreda ide u opštini Istočni Stari Grad. I kroz samu tu pomoć našim školama, tim područnim, mi imamo dva kluba, jedan je judo klub, jedan skijaški klub, nordijsko skijanje,
I imamo štiće kulture, imamo jedan Sveti Pantelemon kulturno-umjetničko društvo koje okuplja nekih 18 članova do 20. Imamo gusarsko društvo Gavrila Princip, koji je predsjednik Kosta Plakalović. To je jedno sad od najpoznatijih gusarskih društava u Republici Srpskoj. I imamo pjevačku grupu Gavrila Princip i tako dalje. To je nešto što želimo da sačuvamo tradiciju i naše običaje kroz tu gusarsku pjevačku grupu Gavrila Princip i kroz kulturno-umjetničko društvo. I iako se nalazimo ovdje gdje se nalazimo, iako smo neko ko nema veliki broj stanovnika, sigurno da želimo kroz to da zadržimo našu tradiciju i da ne podlegnemo ovom novom vremenu gdje čujemo sa strane da treba da se odreknemo i običaja i tradicije i svega toga, a negdje ima nešto kao bolje, drugačije i pokušavamo znači da tu privučemo i mlađe ljude. Ono što smo mi sigurno uradili u prošlom periodu jeste da smo obezbijedili novac i za sport i za skijanje, za odjela, skije, za ovamo kulturno-umjetničko društvo, narodne nošnje i sve ono što treba da nas predstavlja u ovom regionu. Načelniče, nedavno ste organizovali prijem za pripadnike Gorske službe spašavanja koji su učestvovali u spasilačkoj misiji u Turskoj nakon razornih zemljotresa. Zanima me kako ste generalno zadovoljni radom lokalnih preduzeća i ustanova. Jako sam sretan što u nesretnim trenucima možem da nekome pomogne. Kako lično, tako i sa nivoa opštine. I ono što smo mi uradili jeste da smo u narodnom prošlom periodu osnovali Gorsku službu spašavanja. I jako je to bitno istaći da ukupno u Republici Srpskoj samo postoji 5 stanica takve službe. I mi smo jedni od 5. I mislim da smo najopremljeniji za kratko vrijeme u Republici Srpskoj i da smo sigurno dobro obučeni i da ne kasnimo puno za Fočom, Bijeljnom i Banja Lukom. I moment kada se desio zemljotres, imao sam priliku da uputim članove naše Gorske službe spašavanja. 4 momka su otišla u Tursku, mi smo platili 5.000 na račun pomoći i mogu da kažem da sam na njih ponosan. Ponosan sam kada gledamo te snimke iz Turske i kada vidite spasioce iz opštine Istočni Stari Grad, kako su opremljeni, kako su obučeni i da su zadnji izašli iz tog razrušenog područja. Znači, od svih spasilačkih službi oni su se vratili zadnji. Bilo mi je puno srce da možemo nekome da pomognemo, pošto mi imamo i psa tragača i ona se dole predstavljao. Mogu da kažem, i na njega smo isto tako ponosni, jer znate što znači u ovim vremenima da odgojite psa koji košta nekih 30.000 maraka, da izvojite ta sredstva, da to kupite. I tako mladim ljudima pokažete da je biti dobar čovjek na prvom mjestu i da predstavljati i nositi uniformu je velika čast. I kada nosite uniformu jedne organizacije i budete u svijetu gdje možete nekom da pružite priliku i pomognete, onda, a tako dolazite iz jedne male lokalne zajednice, onda budete ponosni na njih, naravno, i sam na sebe, zato što sam uspio da organizuje nekih 25 ljudi, naravno gdje ima i djevojaka i žena, i da dajem ljudima drugim da vide da se može organizovati 30 ljudi koji će raditi na dobrovoljnoj bazi, bez finansijskih sredstava i pomagati nekim drugima. A što se tiče naših preduzeća, mogu da kažem da smo ovu godinu, 2022. godinu, završili uspješno sve. Opština je bila u suficitu, znači nismo imali deficit. Komunalna preduzeća naše je bilo u suficitu, što je, zaista kad slušate druga komunalna preduzeća u Bosni i Hercegovini, nemoguća misija. Da jedna mala opština ima takvo komunalno preduzeće koje je dobro opremljeno i koje posluje pozitivno i sve pohvale za njih
ovih dana će biti skupštine izvještaj pa ćemo tačno sve znati. I da imamo ambulantu porodične medicine gdje koja je poslovala isto tako pozitivno, ali to su sve stvari kako postavite i želite da napravite da to izgleda. Većina domova zdravlja posluje negativno i sve zdravstvene ustanove, bolnice posluje negativno. Šta to znači? Mi, na primjer, naša direktorica obavlja dva posla za jednu platu, ali to nećete naći na nekom drugom mjestu. Naš direktor komunalnog nema ni vozača, ni sekretaricu, ni vozila. On vozi i kamion, i mašinu, i sve drugo. A direktor je komunalno preduzeće. Znači, stvar je u organizaciji. Ne možete praviti troškove koje ne možete platiti. Ali smo ove godine, hvala Bogu, obnovili vozni park, kupili smo kombinovanu mašinu koja košta 260.000 maraka, kupili smo traktor za čišćenje snijega koji košta 178.000 maraka i tako dalje. Znači, želimo sada da napravimo na ovom području paralelno komunalno preduzeće. To je nekih narednih dana i nadam se mjeseci gdje će i ovdje biti kamion za odvoz smeća i želimo još da izvršimo nabavku nekih 30 kontejnera za ovaj ovdje kvart koji bi bili, gdje bi bili smješteni. Šta to znači? Ponosan sam rekao na tu naše rukovodioce i na njih sve. Mladi su ljudi i školovani i obrazovani i žele da se dokažu i pokažu da mogu da upravljaju. Neki da sam bio u jednoj opštini u Republici Srpskoj koja je po broju stanovnika tri put veća od nas i možete misliti tamo nema doktora, nego dolazi doktor dva put sedmično iz federacije u dom zdravlja. A to govori da smo mi, znači, ipak, iako smo izuzetno razvijena, stekli kod ljudi takav utisak da smo ozbiljni, da možemo pružiti ozbiljan posao, da uredno plaćamo i izvršavamo svoje obaveze. Kažete nam kakva je saradnja sa predstavnicima grada i lokalnih zajednica u sastavu Istočnog Sarajeva? Pa ja zaista nemam problema u funkcionisanju sa našim gradonačelnikom i gradom ili sa kolegama koji su graniče sa mnom opština Pale i Novo Sarajevo i čak što više dobro se poznajemo ovako, ali mislim da smo tu jednim drugima pri ruci da uvijek odgovorimo zadacima i izazovima. A vidite kakav je to pozicija da opština Istočni Stari Grad na njenoj teritoriji funkcionišu tri vodovoda. Komunalno preduzeće je vodovod Glog, Hreša, Bulaz i Vuča Luka, Trebević, Brus, vodovod Pale, a od Zlatišta i Osmica vodovod Istočno Novo Sarajevo. Kada ovo sada kažem, onda postavljate pitanja. Imamo tri direktora, je li tako, iz različitih političkih partija, dva načelnika SNSD-a, ja iz SDS-a, gradonačelnik iz SNSD-a i ona, naravno, kada bi slušali nekoga sa strane, mi ne mogu funkcionisati. Mi vozimo smeće, kabast i otpad na deponiju Pale, onda ako bi bila nesaradnja između nas, zamislite kako bi to, na što bi to ličilo i kako bi to izgledalo. Ali mogu da pohvalim se, znači, da dobrom saradnjom za načelnikom i kolegama iz susjednih opština. Rješavamo probleme bez problema. Kako ocjenjujete saradnju sa vladom Republike Srpske? Pa saradnju sa vladom Republike Srpske u ovom periodu kako je izabrana nova vlada, mislim da je to neki novi moment u našoj saradnji. A valjda mora da prođe i vrijeme kad čovjek malo politički sazri i razumije neke situacije i razumije šta to znači na duže vrijeme saradnja sa nekim. Mislim da je trenutno i bila i prošle godine i pretprošle sa gospodinom Radovanom Miškovićom dobra i odlična korektna saradnja i vlada mi je pomogla da sastavim ovdje ovaj put kojim ste vi upravo došli preko puteva Republike Srpske, ali sve u svemu ovaj institucionalni kapacitet što sam dogovarao sa predsjednikom i sa predsjednikom vlade želim da nastavim i da u budućnosti završim i tu priču oko šumskog gazdinstva i oko svega toga što treba da se vrati opštini Istočni Stari Grad da bi bila jaka institucionalno. I trenutno saradnja sa vladom po meni je korektna.
I evo, pomenuli ste više projekata koje planirate realizovati u nekom narednom periodu, ali za kraj zanima me koji su to, da kažemo, neki prioriteti ili projekti koji vas očekuju u nekom najskorijem periodu. Kada pričamo o projektima koji imate ove projekte koji se ne vide, i to je jako nezgodno kad pričamo kanalizacija i voda. To su projekti gdje odlaze 100.000 maraka koji mi ne vidimo nakon 2-3 mjeseca i zaboravljamo da smo ulagali. A to je jako bitno za razvoj i za ljude koji žele da ulaže u neku lokalnu zajednicu. Infrastruktura, putevi, kanalizacija, voda, struje. To je nešto što troši mnogo novca, a u sadašnje vrijeme ne znači ništa, ali za buduće vrijeme znači mnogo. Kako se razvio istočno Sarajevo, se razvilo upravo zato što je dobro ulagano kanalizacija, voda, struja i sve ostalo da bi moglo da prati ovu infrastrukturu. Naš cilj je da ove godine, pa ću redom krenuti po onaj mjesnim zajednicama, evo Vučje Luke, konkretno je bitno da uradimo sanaciju puta od Hreše do Vučje Luke i od Vučje Luke do granice sa federalnim Sarajevom, ali granice prema Iljašu. To je nekih 400.000 maraka gdje mi želimo da uložimo u putnu infrastrukturu i želimo da uložimo u naše vodovode nekih 300.000 maraka tamo na Hreši i na Vučjoj Luci. Zašto je to jako bitno? Ko prati situaciju svjetsku sa vodom, vidi da je voda spala na 15%. Znači, nekada je bila 30%, a sad je već na 15%. Mi želimo da ove godine izgradimo dodatne rezervare da bi imali zalihe vode, pošto nam voda ne ide gravitacijom, nego samo pumpama. I trošimo električnu energiju, a na Vučjoj Luci imamo viška vode koju treba da spustimo do Hreše. Znači, to je nekih 300.000 maraka koje želimo da uložimo u Hrešu, u vodovode. I ono što želim da kažem, na uloge nekih treba da uložimo oko 400.000. Sada će se asfaltirati put 250.000 maraka kroz centar Buloga, mjesnu zajednicu. I nastavit ćemo da uradimo rasvjetu kroz Buloga, da kompletno stanovništvo ima rasvjetu. I to je nešto od infrastrukturi. A što se tiče ovdje na Brusu, radit ćemo, kao što rekao, radit ćemo kanalizaciju, radit ćemo rezervar ovdje da pojačavamo vodosnabdijevanje. Sa kantonom Sarajevo moram da napomenem da imam odličnu saradnju i da sam prošle godine imao korektnu saradnju i da smo asfaltirali ovaj put koji je koštao 1.850.000 maraka, gdje je kanton izdvojio 1.500.000. Ove godine da nastavimo saradnju, a kroz putnu infrastrukturu nekih 1.000.000 maraka da kanton uloži da bi se ovdje ovaj put spojio do Vile Andreje i da to bude na ovom području objedinjeno. Sve u svemu, infrastrukturu, ali ono što je jako bitno, želimo da kod naše tamo opštine Istočni Stari Grad napravimo velike parkinge, napravimo jednu salu za skupštinu, pošto smo skupštinsku salu sada pretvorili u kancelarije za geodetsku upravu. I to je neki projekat od 250.000 maraka. I onda bi negdje zaokružili tamo taj dio naš gdje nam je opština, da imamo institucije sve na jednom mjestu, a da naši službenici koji dolaze u sva ova preduzeća imaju svoj parking, tako da oni ljudi koji žele i da posjete opštinu i žele da završe nešto u institucijama, imaju oslobođene parkinge i tako dalje. To su sve projekti infrastrukture, a koji su za nas značajni. A u ovom narednom periodu sa Skupštinom grada sam dogovorio da kupimo uređaj ovih dana, treba da dođe za našu ambulantu, za laboratoriju. I ono što bi nama mnogo značilo jeste da bi tada kompletirali da se nalazi mogu da vade u samom našem sjedištu, da ne moramo da idemo u Lukavicu ili na Pale, tako da naši pacijenti zaista bi dobili onda jednu adekvatnu zaštitu.
Naravno, uvijek tu ide i oprema kako za ambulantu, tako za komunalno, tako za drugu službu i rekao da ćemo organizovati ovdje komunalno preduzeće na brusu gdje treba da kupimo kamion za odvoz smeća, kontejnere i tako dalje. Sve u svemu, mislim, iako je teška godina, naši su planovi da ovo realizujemo. Da li ćemo uspjeti, nisam siguran 100%, ali 90% sam uvijek siguran i uvijek sam u dobrom ubjeđenju da može uvijek bolje i da će se sigurno možda stvoriti uslov da neki investitori dođu ovdje da nešto investiraju, pa samim tim kroz tu priču sigurno možemo da napravimo priču za budućnost. Ali vi ste tu da pratite naše radove, naše želje koje mi imamo. U svakom slučaju, nadam se, ubrzo da se vidimo i da vidimo da li smo realizovali ovo što smo pričali danas. Evo, naćemo se onda ponovo za recimo godinu dana, pa ćemo vidjeti šta ste od ovoga uradili. Gospodine Gašanoviću, hvala vam mnogo na ovom razgovoru i želimo vam naravno mnogo uspjeha u budućem radu i da realizujete sve ove projekte o kojima ste govorili. Hvala vama što ste nas posjetili i evo na kraju da kažem, pred nama je 11. jagnjada, 11. juna, ako Bog da navučuje Luci, i to je najveća manifestacija, sigurno poslije Kočićevog zbora u Republici Srpskoj i jedina gdje mi kroz gastroturizam pokazujemo da smo dobri domaćini. Ali do tada vas pozdravljam, vas i gledalce naše televizije i želim vam sve najbolje. Hvala lijepa još jedan put također i vama. Poštovani gledalci, hvala i vama. Vidimo se ponovo narednog četvrtka.